Čovjek koji je dužan da slijedi učenjake i da pita. Kada bi ponekad običnom svijetu došli i kazali ima dokaz za to i to, takav i takav dokaz, možda ga neće razumjeti, možda ga neće shvatiti. I opet kada mu kažeš da ima dokaz za to i to, kome on vjeruje? Opet tome koji mu govori, opet njega šta? Slijedi. Dobro, on je neko ima hadis kod, ne znam, Dare Kutnija i taj ga učenjak ocjenio vjerodostojnim, a hadis je u stvari slab. I ovaj opet slijedio, ne može sam provjeriti li hadis ispravan ili ispravan. I opet ispadne na kraju šta? Da? Da slijedi. Opet ispadne na kraju da slijedi. Pa čak i u pitanjima čega? Kažu, neki kažu, griješni su zato što njihov iman je ispravan, ali su griješni zato što nisu učili. To može biti vezano za jednu skupinu ljudi koji mogu shvatati, razumijevati i učiti, pa neće da uči, možda bi to moglo odnositi na njega. Nije isključeno. Međutim, da kažeš za obični svijet koji ništa ne zna, da on mora znati dokaze i argumente, to je krajnje upitno. Jer većina ljudi od uvijek ne zna te dokaze i argumente i onda bi mi u najmanju ruku morali kazati da su u dalaletu ili bi morali kazati da su šta? Nevjernici. Da ima kida nije ispravo. A to je belaj, ovaj, dvije stvari. Slađa je gorka. Od uvijek su ljudi bili, učili, slušali učene i nakon toga vjerovali ono što čuju i shodno tome, jel tako, bili su vjernici. Pa ponekad čovjek, braćo, čak će doći čovjek učen da slijedi slijepo. Ima pitanje koje je teško. Ja ne mogu doći do svih dokaza. Nemam vremena. Ponekad su mi dokazi, jedni i drugi ne mogu nikako, ne znam. I onda kažem, ali ja vjerujem tom i tom učenjaku, on je bio učen, on je bio takav, a učenjak je ovaj, ide njegovim stopama. Pa ga slijedi slijepo. Jel u redu? Ti s tebe Allah dao znanje. I ima čovjek koji je na tvojoj deređi, ili ispod tebe, razradio jedno pitanje magistarskim radom, ili doktorskim. A ti nisi s tim pitanjima nikada nekakvog kontakta. I ti njega slijediš u tome, smatrajući da on pogodio u svom ičtihadu. Nije spor. Jer ja nemam vremena da ispitam i ko je taj koji ima svako, za svako pitanje vremena da ga ispita ovaj, precizno i da uđe u finese svakog pitanja. Znači, ne kažem život Nuha, ali sam da bio kratak. Nego reću život Iblisa. Zato je vječnost kratka i je šerijat puno širi od toga. Da bi čovjek svako pitanje i finesu mogao ispitati i znati argumente jedne i druge, to je nemoguće. Takvog majka nije rodila. Nakon poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, nema tog ko poznaje sve finese, pa slijedi. Pa slijedi, znači onoga koje, jeli? I kada bismo mi obavezali ljude da znaju argumente i dokaze, mi bi od običnih ljudi napravili takvu ulemu. Tražimo od njih ono što oni ne mogu. Ti znaš da on mora znati argumente, sve. A kako kaže imame semani, a kada su to, kaže, obični ljudi poznavali argumente? Allah ga nagradio. Upravo. Kada su to obični ljudi, govorimo o običnom svijetu koji ništa ne zna, prosječan, nekakav musliman, kad uzmi čovjeka, pita je obično koji dolazi u džamiju, imaju li meleki? Šta će kazati? Imaju. Dobro, šta ti je dokaz? Ima u mushafu spomenuto. Evo ti mushaf, nađi mi. Nađi mi gdje je spomenuto da Allah kaže mi meleki. Hoće znat naći. Znaće čitati pa dok ne naiđe na riječ meleki. Tako po pitanju džina, tako po pitanju mnogi stvari koje čovjek zna da jesu, naučio ih je i čuo od nekoga, ali da mu kažeš daj mi dokaz, neće znat spomenuti dokaz. To je što je u Kur'anu, a da ne govorimo ono što je došlo u sunnetu poslanika. To je za njega još teže. I onda tražite od običnih ljudi, znači da mora poznavati dokaz. Ne to onaj ko zna, ko može da uči, ko stječe, da nije mu dozvoljen da ostavi, mora poznati argumente i dokaze i tako dalje. Međutim, obični svijet koji ne zna dokaz, otvoriš mu, ja ti njemu otvorio Sahih Buhari, ja mu otvorio od Ibn al-Džauzija El-Mauduat, knjigu lažnih hadisa. To je za njega isto. Buhari. Šta Buhari? Čuo sam, bio bok, pojma nemam. Ni ko je Buhari, ni kako je prenosio, ni kakva je razlika između Ibn al-Džauzija i lažnih hadisa koje je prikupio i Buharije za koje se kaže da su ispravni hadisi.
Možda mora otkrenuti sa njim od hadisa, da mu pojasniš tačno hadis, da ga ubijediš kako je to prenešeno u svoj generaciji. On ima opći iman, opće vjerovanje, ono što je naučio, ali mora biti u to šta? Obje, e to je bitno. Da ja znam sigurno da postoje meleki. Da je Allah prije toga da su bile knjige objavljene drugim poslanicima. I znam da je ovo objavljeno našem poslaniku. Iako ne znam iz ovoga, osim Fatihe i par zadnjih sura, jel, kao i mnogi broj nas, jel tako? Znamo to što znam i to je to. Međutim, vjerujem u ovo sve što je Allah objavio. I vjerujem da je uzvišeni Allah objavio to i htio onim, tom objavom, ono što je htio. Iako ne znam pravo značenje, ono što je uzvišeni Allah želio. I to se traži od običnog čovjeka. A to običnog čovjeka dođi vamo, pa argumenti, pa dokazi za sve i tako dalje, pitanjima, ne može tako. Bitno je da je ubijeđen. A kako je došao do tog ubjeđenja? Je li to bilo da mu je neko rekao ili on pročitao? Ili je, nije nužno, iako da se razumijemo, bolje i preče je da se sjedi, da se uči, da se znaju argumenti, definitivno. Međutim, mi govorimo, jer braću, imate ljudi koji kažu, imate učenjaka koji su kazali, nije ispravan iman onome ko slijedi u akidi. To je mišljenje slabo. Iako je ima dosta učenjaka od apologetičara koji su kazali to, među nije jako. To bi se moglo kazati za nekoga ko može da nauči, ko želi, eventualno. Ha. Međutim, ima mogućnost da nauči i da zna i tako dalje, i on slijedi, pa došle do njega neispravne informacije, možda po pitanju vjerovanja i slično tome, ali opet mora biti argument da bi ga nešto zbog tog pogrešnog ubjeđenja izvelo, znači van okvira islamu. Tako da je ovdje mišljenje, znači, da je ispravno mišljenje učenjaka koji kažu da je iman onoga koji slijepo slijedi ispravan i da taj iman njegov je njemu dovoljan, a čovjek kome je uzvišeni Allah otvorio i više mu dao mogućnost da shvata, da razumijeva, da uči, znači i njegova obaveza u tom pogledu su šta? Veće.